Nadležne službe gradske uprave obrađuju prispele zahtjeve za ostvarivanje prava na kartice C na minus za 3+. Na sednici Gradske skupštine 30. novembra prošle godine odbornici su doneli odluku o pristupanju grada Pirota u članstvo udruženja Pokret za decu 3+ iz Čačka s ciljem poboljšanja položaja porodica sa troje ili više dece, kojima će biti omogućeno ostvarivanje određenih povoljnosti, a ubrzo zatim potpisan je i ugovor sa udruženjem. Pirot je jedna od 27 lokalnih samouprava u kojoj je omogućeno ovo pravo. Zahtevi se mogu podneti do 31. januara 2023. godine i do sada imamo negde oko 200 podnetih zahteva. Očekujemo do kraja januara da se ovaj broj poveća, odnosno da se što veći broj porodica javi u ovom periodu. Inače, one porodice koje ispunjavaju uslove, a nisu se javile dakle, do kraja januara, mogu da se javi nakon ovog perioda, tokom cele 2023. godine i prilikom utvrđivanja prava, dakle, njima će se izraditi i dostaviti kartica po podnetom zahtevu. Korisnici će dobijati i katalog sa imenima privrednih organizacija u Pirotu u kojima će ostvarivati pravo na popust ili pružanje usluga. Milana Dimitrijević, predsjednica Skupštine grada, kaže da je zadovoljna odzivom privrednika iz Pirota sa kojima se potpisuje ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji. Do danas imamo potpisana 34 ugovora u našoj lokalnoj zajednici, a iskoristit ću priliku i da kažem da je sa 2500 privrednih subjekata na nivou Republike Srbije da su potpisani ovi ugovori. Prema podacima Službe dečije zaštite, pravo da podnese zahtjev ima oko 400 porodica sa teritorije Pirota. Podsećaju da pravo na kartice ostvaruju porodice sa troje ili više dece, koja su maloletna i koja žive u primarnoj porodici, čije je mesto prebivališta teritorija Pirota. Nosilac kartice je majka, a u posebnim uslovima otac. Pozivaćemo korisnika koji su ispunili pravo u slučaju da nisu videli na sajtu grada datum, da gledamo da što veći broj njih dođe. Planirano je dakle svečano organizovanje dodele kartica u sali Doma kulture. Biće to jedan svečan događaj, nadam se i lep. I nadamo se da će zaista, da kažemo, ovo sve rezultirati u smislu da će porodice imati od toga benefite, koristi. Nacrt obrasci, saglasnost objavljeni su na sajtu grada, mogu se naći i u uslužnom centru na šalterima 17 i 18. Korisnicima ove usluge od 1. marta biće dostupna i mobilna aplikacija koja će nuditi dodatne povoljnosti. Na ovaj način i grad Pirot želi da se pridruži. Želimo da popularizujemo porodice sa troje i više dece, da im na ovaj način olakšanjem, jel tako, izdvajanja iz kućnog budžeta olakšamo njihov svakodnevni život i svakako da podstaknemo rađanje. Dodaje da je ovo samo jedna od mera populacione politike i podsticanja rađanja koje sprovodi grad Pirot.